Evo ovako, slijedi dvostruka tema jutra. U ovoj drugoj imamo još zanimljivih tema. Odnosi upravo na april mjesec čistoće koji je uveliko aktivan. Privodimo ga polako kraju. Shodno tome imamo i različite aktivnosti i gost u studiju koji upravo govori na ovu temu. Dakle, u okviru akcije April mjesec čistoće, Bijeljina će i ove godine birati najlepše dvorište, a tom prilikom biće izabrani i najlepše dvorište zajednica etažnih vlasnika i javni prostor u mesnim zajednicama na teritoriji Bijeljina. Detaljnije o ovome govori gospodin Radoslav Ostojić, on je savjetnik gradonačelnika Bijeljine. Dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program. Hvala vam što ste ovdje. Možemo evo da počnemo od tog konkursa za najlepše dvorište. Možete detalje da nam kažete šta se dešava? Javni poziv za najljepše uređeno dvorište, najljepše uređen prostor, to jest ili dvorište zajednica etažnih vlasnika, kao i treća kategorija je najljepše uređen javni prostor u mjesnim zajednicama. Javni poziv raspisan 23. četvrtog, trajaće do 12. petog. Prijave će se moći predati na pisarnicu gradske uprave ili na mail koji smo posebno otvorili povodom ovog javnog poziva. To su dvorišta@gradbijeljina.org. Dostavlja se samo prijavni obrazac i 5 fotografija. Određene su, smatramo, bogate nagrade za dvorišta zevova i dvorišta individualnih domaćinstava. Su nagrade 1200, 800 i 500 konvertibilnih maraka, prva, druga i treća. Dok ćemo za javni prostor mjesnih zajednica vidjeti naknadno da odredimo nagrade, jer je tu malo drugačija situacija, imajući u vidu da mjesne zajednice nemaju status pravnih lica, nemaju svoj račun. A pokušavamo ovim pozivom malo da aktiviramo ljude koji hoće da se skupe i da urade nešto lijepo u svojoj mjesnoj zajednici uz našu pomoć. Tako da onaj ko se odluči će biti u direktnoj komunikaciji sa nama i zajednički ćemo se dogovoriti šta da se uradi i način na koji ćemo kasnije otvoriti nagradu. Kakvi su kriterijumi za to najlepše dvorište? Šta mora najlepše dvorište da ima? Pa kriterijumi su navedeni u javnom pozivu. To je svakako kreativnost, uređenost, rješenje, način na koji to sve zajedno izgleda, biljke koje su korištene, drugi ukrasni elementi itd. Kako napreduje april mjesec čistoće? Pa odlično, mislim, tu smo pri kraju nekih aktivnosti. Juče je bila sadnja u Donjem Crnjalovu Pazaruša. Htio bih samo da pomenem vezano za ovaj javni poziv. Ovo je poziv koji pokušavamo, kao i prethodnih godina, su učestvovali samo individualna domaćinstva. Pokušavamo malo da aktiviramo, kao i drugim stvarima koje radimo, građane da se uključe zajedno sa nama za ljepšu i uređeniju Bijeljinu, za ljepšu i uređeniju Sembjeriju. Tako da je ovo neka vrsta zajedničkih aktivnosti gdje svako ko želi može da da svoj doprinos ljepoti i uređenosti našeg grada. Jel primetite razliku u odnosu na početak aprila? Pa, teško je sad to reći, široka je tema. Najviše se primijeti razlika kada se neki lokalitet očisti. U tom momentu se primijeti kako je izgledalo kad smo došli negdje, a kako izgleda kada smo završili aktivnost. Ali nadamo se da će i druge aktivnosti koje prate, gdje god očistimo divlju deponiju, trudimo se da postavimo kameru, da postavimo tablu, da je zabranjeno bacanje smeća i poseban akcenat je na našoj komunalnoj policiji da obilazi ta mjesta i da ne dozvole odlaganje otpada. Što se kaže, obavljenom poslu mane nema. Mi čvrsto verujemo da ste vi odradili sjajan posao, već se to primeti. Eto, ja kao neko ko je skorije došao u Bijeljinu, mogu da već da... Primorana sam prosto da profunkcionišem kroz grad i zbog opisa posla koji obavljam, tako da se primeti dosta toga u odnosu na to kad smo krenuli. Možda malo i ove vremenske nepogode stvaraju poteškoća. Kakav je vaš utisak o tome? Pa što se tiče koliko se primijeti, smatramo da je to dugoročan proces. O tome smo govorili ranije. Iz tog razloga se trudimo i da sa najmlađima radimo. Tako da smo u ponedjeljak na Dan planete Zemlje imali aktivnosti sa dječjim vrtićima, sa teritorije našeg grada gdje smo zajednički obilježili Dan planete Zemlje, ali poslali odgovarajuće ekološke poruke djeca iz vrtića, ali također djeca iz dnevnih centara u okviru Centra socijalni rad su nam se pridružila i onako donijeli su poruke, recitovali pjesmice. Tako da mislim da buduće generacije
više će shvatati važnost ekologije i važnost očuvanja životne sredine. Da, zaključimo priču sa ovom primarnom temom, dakle odabir najlepšeg dvorišta u Bijeljini. Sve prijave koje budu pristigle do 12. maja ove godine, uključujući taj datum, ući će u prvi krug izbora u jednoj od ovih kategorija. Da, jeste. Znači, prijave se prikupljaju do 12. maja. Nakon 12. maja, kao što smo to radili u okviru Zimskog korza, volimo da organizujemo online glasanje i to je način da svi vide i da na neki način bude transparentniji i odabir. Postavit ćemo znači, sve prijave na Facebook profil gradonačelnika, tu će se moći glasati i nakon glasanja onda pet iz svake kategorije ulaze u neki završni izbor. E tu gradska komisija koja će biti imenovana zajedno sa turističkom organizacijom će dobiti lokalitete i da odredi ko su nagrađeni. Stoji nam još jedan projekat u okviru upravo aprila mjeseca čistoće, to je Lazarica ispred gradske uprave. Događaj o kom treba da znamo šta. Pa Lazarice nisu direktno u okviru aprila mjeseca čistoće, to je tradicionalna manifestacija kojom se obilježava Lazareva subota zajedno sa Skudom Semberija, zahvalnost i njima. Ovo što svaki godin učestvuju sa nama, to je način da se dočeka proljeće, da se dočekaju vaskršnji praznici koji nas očekuju. To je jako lijep dio obilježavanja neke naše tradicije, tako da pozivamo građane da nam se sutra o 12 časova pridruže na platovu ispred gradske uprave. Ali sljedeća stavka jeste u okviru aprila mjeseca čistoće, deca trče za Semberiju, je li je to to? Jeste, to nisam promašila. To je u okviru aprila mjeseca čistoće. To je aktivnost koju smo prethodnih godina realizovali i to je baš na liniji onoga što sam govorio da s najmlađima negdje imamo budućnost, s najmlađima koji od najranijih doba počnu da shvataju važnost očuvanja životne sredine i važnost uređivanja, uljepšavanja svog grada i svoje okoline. Tako da u gradskom parku od 11 časova prijave se otvaraju 10:30, djeca do 14 godina, kotizacija se ne plaća. Ovu aktivnost radimo u saradnji, kao što se na snimku može vidjeti, s našim atletskim klubovima, Atletike Akademac. Zahvalnost njima što sa nama učestvuju svaki godin u ovoj manifestaciji. Tu će biti medalje za medalje će dobiti svi ovi vrtićke grupe, a pobjednici za ove starije grupe zajedno sa majicama i nekim dodatnim poklonima bit će voća, slatkiša. Pozivamo mališane da nam se pridruže. Sjajno, sve smo obuhvatili. Vama puno hvala što ste bili gosti jutarnjeg programa i što smo na neki način sumirali i ovu akciju koja je počela početkom aprila i sve ono što predstoji u okviru nje. Hvala vama. Pozivam građane još jednom da nam se pridruže sutra, znači plato ispred gradske uprave od 12 časova i nedelja gradski park malo prije 11 da dođu sa djecom. Puno hvala. Bio je ovo savjetnik gradonačelnika Bijeljine, gospodin Radoslav Ostojić.